prikaz dela sredstava i opreme koju je Narodna Republika Kina donirala Vojsci Srbije organizovan je u kasarni Narodni heroj Stevica Jovanović u Pančevu. Predstavljeno je 28 sredstava od ukupno 40, u koja spadaju samohodne inženjerijske mašine, motorna vozila, sredstva integralnog transporta i specijalna vozila. U kasarni Narodni heroj Stevica Jovanović u Pančevu realizovana je obuka za oko 40 pripadnika rezervnog sastava Vojske Srbije u poznavanju i rukovanju pešadijskim naoružanjem, taktička i obuka u pružanju prve pomoći, kao i podizanje nivoa fizičke pripremljenosti. Pripadnici izviđačkih jedinica kopnene vojske izvode obuku u okolini Kovilja. Obuka obuhvata savlađivanja vodenih prepreka formacijskim i priručnim sredstvima, dejstvo izviđača iz zasede u pozadini neprijatelja, pripremu raznovrsne hrane u prirodi i druge sadržaje. U Tehničkom remontnom zavodu u Kragujevcu otvorene su dve novoizgrađene radionice, ukupne vrednosti 2.740.000 evra. Nakon ratova u kojima je Srbija učestvovala bez svoje volje, ratova koje nije izazvala, ostalo je puno neiskorištene municije, puno zastarele municije, svega onoga što čini bezbednosni rizik svakome od nas. Upravo zbog toga je veoma važno da su danas otvorena dva nova pogona koja će moći da rešavaju problem neeksplodiranih ubojnih sredstava, da rešavaju problem zastarele municije. Novac su obezbedili Vlada Republike Srbije, NATO poverenički fond i Tehnički remontni zavod Kragujevac. Radionica za otapanje eksplozivnih materija predstavlja bitnu tehnološku celinu za proces uništavanja rashladovnih ubojnih sredstava. Sa elaboracijom eksplozivnih punjenja proces se zaokružuje i dobijamo elemente sekundarnih sirovina. Obuka i gađanje na oklopno-izviđačkim vozilima BRDM, koja su nedavno kao donacija iz Ruske federacije pristigla u Srbiju, izvode se od 9. septembra u kasarnama Mija Stanimirović, Stevan Sinđelić i Knjaz Mihajlo u Nišu, na poligonu Rujnik i na vojnom kompleksu Pasuljanske livade. Pešadijska četa 3. brigade kopnene vojske izvela je trodnevnu vežbu u bazi Jug i na poligonu Borovac u okviru priprema za učešće u multinacionalnoj operaciji UNIFIL u Libanu. U spomen kompleksu Drugi srpski ustanak u Takovu održana je svečanost povodom završetka školovanja 14. klase osnovnog kursa za podoficire i 46. klase srednje stručne vojne škole i njihovog promovisanja u prvi podoficirski čin. Ovo je vojska koja je ponosna na sebe, koja je ponosna i na svoju prošlost, koja je pouzdana u svoju budućnost. Ovo je vojska koja sme da kaže da se suprotstavljala agresiji NATO pakta. Ovo je vojska koja sme da kaže da je ona vojska srpskog naroda gde god srpski narod živi. Tvrdim da ćemo opravdati poverenje koje nam je ukazano, da ćemo časno i pošteno služiti otadžbini. Danas 120 najmlađih podoficira Vojske Srbije ponosno stoji pred vama i zna kolika je čast biti podoficir Vojske Srbije. Umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički povodom jubilarnih 120 godina postojanja i rada održao je koncert Rock Simfoniju u Velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine. Pre početka koncerta načelnik kapetan fregate Svetozar Vasileski uručio je zahvalnice dugogodišnjim saradnicima i bivšim članovima ansambla. Povodom jubileja u Maloj galeriji Doma Vojske Srbije otvorena je izložba pod nazivom 120 godina sa vama, na kojoj je prikazan deo legata porodice Binički koji se čuva u Narodnom muzeju Kruševac, kao i deo postavke posvećen radu i stvaralaštvu umetničkog ansambla Stanislav Binički. Ministar Aleksandar Vulin otvorio je u Vrnjačkoj banji 52. Srbija Rally, najznačajnije automobilsko takmičenje na ovim prostorima. Srbija Rally se održava od 1967. godine. Nastao kao U Rally, u međuvremenu je dobio novo ime,
ali je zadržao staru popularnost i ostao privlačan i za inostrane takmičare. Kasačke i galopske trke, izložba pastuva lipicanske rase i revijalno takmičenje dvoprega i četvoroprega ispunili su trodnevnu manifestaciju Kup vojske Srbije Karađorđevo 2019. Trećeg glavnog trkačkog dana održane su 4 kasačke i 4 galopske trke i defile učesnika. Vojska Srbije se vraća tamo gde je mesto, u svakodnevni život svakog od nas. I konjički sport je nekada bio deo Vojske Srbije, bio je izbrisan, kao i većina stvari koje su Vojsku Srbije činile vrednom ponavljanja. Evo, kao što vidite, mi ga vraćamo. Ovo je drugi put da se nalazimo u Ergeli Karađorđevo, je drugi put da smo u Bačkoj Palanci, ovo je drugi put da se hiljade ljubitelja konjičkog sporta ovde okupljaju, ali ovde se okupljaju svi oni koji vole svoju vojsku, koji vole svoju državu. Ovogodišnji pobednik u trci Srpska konjička divizija na 2000 metara je jahač Kristijan Gnjezi i grlo Krasiva. Delegacija Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, koju je predvodio načelnik kabineta ministra odbrane, brigadni general Siniša Kresović, položila je venac kod mauzoleja na ostrvu Vido u okviru obeležavanja 103 godine od povlačenja srpske vojske na grčko ostrvo Krf. Vršilac dužnosti pomoćnika ministra odbrane za politiku odbrane Milan Ranković prisustvovao je sastanku direktora za politiku odbrane država Zapadnog Balkana i Republike Austrije u Rajhenau u Austriji. U Upravi za odnose sa javnošću izvršena je primopredaja dužnosti načelnika uprave. Kapetan bojnog broda Petar Bošković predao je dužnost pukovniku Mihajlu Zogoviću. Održan je 7. kurs za dužnosti organa finansijske službe koji organizuje Katedra za finansijske vojne akademije uz podršku sektora za budžet i financije. Delegacija sektora za budžet i financije koju je predvodio načelnik uprave za budžet, pukovnik Milan Milunović, boravila je u dvodnevnoj poseti Ministarstvu odbrane Ruske Federacije.